Sutra će početi i nova prvenstvena sezona u Superligi za rukometaše. U prvom kolu novog šampionata rukometaši Spartak Vojputa, predvođeni novim trenerom Slavišom Lakovićem, putuju u Kać na Megdan neugodnoj ekipi Jugovića. Moram da kažem da sam zadovoljan jer ovaj mali period koji sam proveo sa igračima, sa jednom novom ekipom Spartaka, mogu da budem zadovoljan sa radom. Međutim, nama, trenerima, uvijek hvali vremena i ja bih bio presrećan da imam bar još neki 2-3 sedmice i smatram da bi tada ekipa bila u jednoj punoj formi za start prvenstva. U odnosu na prošlu sezonu, rukometaši Spartak Vojputa pretrpeli su brojne promjene u igračkom kadru, a pripreme su kvalitetno odrađene i atmosfera u ekipi je pozitivna. Ekipa Jugovića je naš stari protivnik iz Super lige, sa njima smo igrali već mnogo puta i oni su promenili ekipu značajno u odnosu na prethodnu sezonu. Ono što nas očekuje je veoma teška borba u subotu u Kaću, ali nadam se da ćemo mi samo potvrditi ovo o čemu sam sada pričao, da smo fizički mnogo spremni ove godine, spremniji nego ranije i da ćemo uspeti da se nosimo i da pokušamo da napravimo iznenađenje u Kaću.